Na turniru su učestvovala 163 takmičara iz Bugarske, Rumunije, Turske i Srbije, a pojedinačno najbolji rezultat od dimitrovgradskih šahista ostvarila je Anđela Delčev, koja je sa 3 poena i 7 partija pripalo četvrto mesto u konkurenciji devojčice do 14 godina. Istovetan skor ostvario je u grupi dečaka do 12 godina Nemanja Todorov, dok je u mlađoj grupi kod devojčice do 8 godina najbolji rezultat od 2,5 poena ostvarila Jana Stojmenov. Solidne rezultate postigli su i Stefan Kitanov, Marko Pejić, Miloš Georgijev, Damjan Đurov, Milica Zarkov, Mario Gigov i Stefan Nakov, pa je njihov trener Roki Stojmenov zadovoljen postignutim. Ovo je drugi put kako učestvujemo na turniru u Plovdivu, Kup Trimonsun 2016. godine. Učestvovali smo sa 10 takmičara i rezultati koji smo ostvarili su sasvim zadovoljavajući. Ovde moramo istaći da je to veoma jak turnir, učestvovalo je više od 160 takmičara u obe konkurencije. I mogu da kažem da su naši mladi šahisti postigli jedan dobar rezultat, odnosno očekivan rezultat. Sam Stojmenov učestvovao je na velikom međunarodnom brzopoteznom turniru, gde je među više od 150 učesnika podelio 14. mesto sa 6 poena iz 9 partija, dva manje od pobednika ruskog FIDE majstora Vjačeslava Tiličeva. Ekipa šahovskog kluba Caribrod osvojila je drugo mesto na turniru šahovskih klubova u malom fudbalu. To, međutim, nije kraj aktivnosti za ovu godinu. Do kraja godine očekuje nas već narednog vikenda, odnosno od 11. do 13. novembra u Niškoj banji Omladinska liga Centralne Srbije, gde ćemo svakako učestvovati. A naravno ispratit ćemo i turnir u novembru za osnovne škole, naziv znači Osnovac na potezu. Na ekipnom prvenstvu u Niškoj banji učestvovaće ekipa Omladinki Caribroda, a postoji mogućnost da na turniru nastupe i Omladinci.